Dobro večer u Dnevniku, ja sam Ivana Crnogorac, ovo su najvažnije vijesti. Arminu Berberoviću određen jednomjesečni pritvor nakon što je automobilom usmrtio Azru Spahić. Na sjeveru Kosova protesti i tenzije, međunarodna zajednica na nogama. Imenovana vlada Srednjobosanskog kantona, opozicija poručila, SDA kao pobjednik kormilo dala HDZ-u. U Sarajevu otvorena multimedijalna izložba Stari gradovi Bosne i Hercegovine i Starobosanski Dubrovnik. Kantonalni sud Sarajevo odredio je jednomjesečni pritvor Arminu Berberoviću zbog saobraćajne nesreće u kojoj je usmrtio Azru Spahić. Berberović je priznao krivicu za saobraćajnu nesreću. Ovaj tragičan događaj u kojem je stradala mlada doktorica ponovo je pokrenuo priču o bezbjednosti građana na ulicama glavnog grada. Građani se nadaju da ova tragedija neće izazvati samo kratkotrajnu reakciju, već da će doprinijeti suštinskim promjenama. Nakon posljednje tragedije u Sarajevu nadležni rade na poboljšanju saobraćajne sigurnosti. Da postoji šum između policije i opštinskog suda potvrdio je i ministar unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, na čemu će, kako je istakao, poraditi već sutra kada je zakazan sastanak. Nešto fali u komunikaciji između policije i pravosudnog, odnosno općinskog suda. Mi želimo da vidimo šta je to. Mi smo prošle godine imali 178 zahtjeva prema prekršajnom odjeljenju općinskog suda da se oduzmu vozila. Ti 178 zahtjeva je odbijeno. Dakle, postoji potpuno drugačija praksa i, kao što sam rekao, želimo da vidimo zašto je to tako, jer to je najvažniji metod, najvažniji naš instrument da se borimo protiv ovih bahatih vozača. Porodice žrtava godinama se bore za pravdu. U međuvremenu Amar Dovađija u gradu sreće Semira Rastodera, mladića koji je usmrtio njegovu suprugu. Iskreno razočaran u tužilaštvo, u sudstvo, u kompletan sistem. 9 godina čekamo, 9 godina čekamo na pravdu, 9 godina nade da će institucije koje su nadležne za takve stvari, za takve slučajeve, odraditi ono što su trebali, nažalost nisu. Evo i dan danas čekamo dok isti taj momak i dalje šeta, voza sa automobilom. Otac koji je izgubio sina u saobraćajnoj nesreći na sarajevskim ulicama na putu do škole smatra da nema nade u bolje sutra. Ja sam babo od malog Hamze Maravica koji je prije 12 godina nastradao ovdje na ovom mjestu. Međutim, žalostan sam što se ništa nije promijenilo od tih 12 godina. Ne možemo ići naprijed dok je ovakvo stanje u državi. Prvenstveno su potrebne mjere koje će rezultirati sprečavanjem tragedija, a ne reakcijama nakon tragedije, mišljenja su sagovornici. Sve oči su uperene u nadležne. Kao premijer, kao vlada ćemo učiniti sve, dakle radit ću na tome da se stane u kraj ovim divljacima. Ja ponovo podvlačim, to su ubice koje ne amnestiraju nikoga na samim ulicama. Nama treba njihove konkretne mjere koje će doprinijeti da više nemamo gubljenje ljudskih života, da ne pravimo od glavne ulice groblje. Brza vožnja, divljanje u automobilima i na motociklima, vožnja pod dejstvom alkohola, bez vozačke dozvole, svemu tome svakodnevno svjedočimo na ulicama Sarajeva. Selma Agić, Edita Malkoč, Jelena Opričić, Hava Dovađija, Azra Spahić, žrtve su nesavjesnih vozača. Od vlasti koja je odgovorna za sigurnost građana u kantonu Sarajevo očekuje se da učini sve kako se ove tragedije ne bi više ponovile. Larisa Omerčić, BHT1, Sarajevo. Posljednji ispraćaj, dženaza i ukop ubijene 25-godišnje doktorice Azre Spahić obavljeni su na gradskom mezarju Humci u Bihaću. Uz članove neutješne porodice i prijatelje, ispraćaju tragično prekinutog života prisustvovale su i brojne kolege, građani Bihaća te drugih dijelova Bosne i Hercegovine. Thank you.
Na navode ministra Admira Katice reagovao je opštinski sud u Sarajevu. Saopštili su da su sudije prekršajnog odjeljenja ovog suda još od 2017. godine, postupajući po zahtjevima kantonalnog MUP-a, donosile naredbe o privremenom oduzimanju vozila, ali da su protiv tih naredbi žalbe izjavljivala lica od kojih su putnička motorna vozila oduzimana. Posljedično tome, kako su naveli, drugostepeni sud je ovom sudu ukinuo 7 odluka u kojima je bila izdata naredba za privremeno oduzimanje predmeta uz obrazloženje da se privremena mjera oduzimanja predmeta ne može tražiti zahtjevom ovlaštenog organa prema sudu u prekršajnom postupku, jer sudija u prekršajnom postupku nije ovlašten za izdavanje takve naredbe. Stručnjaci su saglasni da su potrebne izmjene postojećeg zakonskog rješenja da bi bila povećana bezbjednost na putevima u našoj zemlji. Mora biti napravljena detaljna analiza u koju će biti uključeni stručnjaci i potom pristupiti izmjenama postojeće regulative ili izradi novog zakona. Da je Zakon o bezbjednosti saobraćaja potrebno mijenjati, saglasni su i u resorno ministarstvo. Postojeće zakonsko rješenje ima nedostatke i nije usklađeno s europskim direktivama, te je opredjeljenje da se umjesto izmjena postojećeg kreira novi Zakon o bezbjednosti saobraćaja. Jedan nedostatak je neprepoznavanje pojma obijesnih vozača, jer smo svjedoci da se ti, pogotovo povratni činjenju krivičnih djela protiv ugrožavanja bezbjednosti saobraćaja na putima u Bosni i Hercegovini ne kažnjavaju adekvatno. I to je s aspekta bezbjednosti prema drugim učesnicima u saobraćaju jedan od najvećih nedostataka ovoga zakona. Još nije poznato šta će novo donijeti novi zakon da bi se stalo u kraj bahatim vozačima. Ono što je pokazala dosadašnja praksa, kaže stručnjak za bezbjednost, jeste da visina novčanih kazni očito nije dala rezultata. Praktična rješenja postoje i potrebno ih je hitno preuzeti od evropskih i skandinavskih zemalja, koje su takve probleme riješile uvođenjem limitatora brzine u vozila višestrukim povratnicima učinjenju prekršaja. Takva lica limitiramo što će voziti svoje vlastito vozilo, ali u njega mora biti ugrađen limitator brzine koji je blindiran, znači koji samo može razviti brzinu sad propisanim zakonodavstvom od 60 do 70 km na sat. Ako su višestruki povratnici učinjenje prekršaja vožnje pod dejstvom alkohola i prekoračenja brzine, također ima uređaj koji se ugrađuje u vozilo gdje iz daha samog vozača detektuje prisustvo alkohola i onemogućava takvog vozača da startuje. Podaci pokazuju da više ljudi strada u saobraćaju nego od posljedica vatrenog oružja. Tokom prošle godine na putevima BiH život su izgubile 222 osobe, dok je 1500 osoba zadobilo teške povrede. Ono što svakako treba uraditi jeste i kroz izmjene zakona o prekršajima. Ne dozvolite mogućnost da neko sa 5, 10, 20 hiljada maraka i dalje se, da kažem, nalazi na putu, odnosno da je država nemoćna da od tog lica naplati kaznu. Znači, mora se naći način kako to riješiti kroz izmjene zakona o prekršajima, da li je to pretvaranje te novčane kazne u kaznu zatvora. Kontinuirane analize koje bi unaprijedile bezbjednost na putevima i veća ulaganja neophodna su da bi se uticalo na svijest vozača, naročito onih koji to tek trebaju postati. U Agenciji za bezbjednost saobraćaja navode primjer Slovenije, koja je kroz ulaganje većih financijskih sredstava i kroz aktivne kampanje uspjela smanjiti učešće mladih u nesrećama za 65%. Tenzije na sjeveru Kosova eskalirale su sukobima građana i policije. Dvije osobe su ranjene, jedna je u teškom stanju. Više od 50 osoba je povrijeđeno, tri su zadržane u bolnici, rekao je direktor kliničko-bolničkog centra u Kosovskoj Mitrovici. Međunarodna zajednica i predstavnici NATO-a pozivaju na smirivanje situacije. Podsjetimo, kosovska policija danas je suzavcem pokušala rastjerati Srbe koji su protestovali da bi spriječili gradonačelnike izabrane na nedavnim izborima da preuzmu dužnost u mjestima s većinskim srpskim stanovništvom na sjeveru Kosova. Nekoliko stotina građana blokiralo je autoput kod autokomande u Beogradu zbog situacije na Kosovu. Građani, uglavnom mladi, izašli su na ulice noseći zastave Srbije i transparente na kojima piše "Nema predaje". Može se čuti kako pjevaju patriotske pjesme i skandiraju "Izdaja, izdaja".
a predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, koji se povodom situacije na Kosovu večeras obratio javnosti, pozvao je Srbe na sjeveru Kosova da ne ulaze u sukobe sa NATO-om. On im je poručio da kada protestuju, to čine mirno. Vučić je rekao da je tokom intervencije KFOR-a povrijeđeno 52 Srba, od kojih, kako je rekao, troje ima teže povrede. Naveo je da je povrijeđeni 41 pripadnik KFOR-a, od kojih su trojica teže povrijeđeni. Predsjednik Srbije je ponovio da je Srbija za očuvanje mira. Istakao je da je danas razgovarao sa predstavnicima najvažnijih zemalja i Evropske unije, kao i da je za sutra ujutro u 8 sati zakazan sastanak sa ambasadorima zemalja Kvinte. Pozivam Srbe na Kosovo i Metohiji, znam kako se osjećaju i koliko im je teško, da ne ulaze u sukob sa NATO-om, ne zato što sam ja uplašen ili zato što je bilo ko od nas uplašen, nemamo niko od nas ništa lično da izgubi, već zato što je to ono što Kurti najviše želi. Pozivam ih da kad protestuju, da li će to biti sutra, preko sutra, to je njihova stvar i odluka, jer znam da se oni neće pomiriti sa okupacijom svojih zgrada, svojih gradova i kuća, da to čine na miran način, baš kao što su i danas činili. Slikom ćemo u narednim minutama do Sjeverne Mitrovice. U nastavku razgovaramo sa urednicom portala Kosev, Tatjanom Lazarević. Tatjana, dobroveče i hvala što govorite za BHT1. I evo za početak, kakva je trenutna situacija na sjeveru Kosova? U odnosu na ono čemu smo prisustvovali pre 2,5 do 3 sata, znatno mirnije, no tenzije su prisutne. Nema trenutno nikakvog sukoba između lokalnih Srba i KFOR-a sa druge strane, čemu smo danas prisustvovali u kasnim popodnevnim satima nakon celodnevnog protesta Srba u tri opštine ispred opštinskih zgrada koje su na silu petak zauzele jake snage specijalne kosovske policije i KFOR-a, koji od jutros praktično razdvaja, odnosno nalazio se na liniji razdvajanja između Srba koji su se okupili sa zahtevom da specijalne snage kosovske policije napuste opštinske zgrade ali uopšte odu sa severa Kosova, i sa druge strane kosovskih specijalaca koji su čvrsti u nameri, odnosno kosovska vlast čvrsta u nameri da gradonačelnici, novoizabrani gradonačelnici, nastave da obavljaju svoj posao u ovim opštinskim zgradama koje se nalaze u većinski srpskim sredinama, a da podsjetim samo da se radi o novoizabranim gradonačelnicima Albancima koji su pobedili sa 3,5% učešća na izborima koje su Srbi bojkotovali. Dakle, najžešći sukobi su danas bili u Zvečanu, u kasnim popodnevnim satima, već ste naveli šta su posljedice, tako da tih sukoba trenutno nema, ali su tenzije visoko podignute, zaista. Čuli smo sa različitih adresa iz međunarodne zajednice, poziva se na smirenost, na suzdržanost, na smirivanje tenzija. Kakav potez Evropske unije se očekuje? Da li uopšte Srbi na sjeveru Kosova sada očekuju određenu konkretniju reakciju međunarodne zajednice? Srbi u suštini sve vreme se očekuje potez KFOR-a. U tom smislu potezi Evropske unije ne igraju nikakvu ulogu. Ne bih rekla samo da delim sada na Srbe, nego uopšte značajniju međunarodnu ulogu i kod Albanaca i kod Srba igra KFOR, i trenutno igraju Sjedinjene Američke Države koje se vide već gotovo godinu dana kao motor tom evropskom impulsu nečega što nazivamo dijalog Beograda i Prištine, proces normalizacije i ceo ovaj paket sporazuma koji od februara donese pa prvi deo implementacionog plana. Dakle, u tom smislu su očekivanja postoje kada je u pitanju KFOR, kada su u pitanju Sjedinjene Američke Države, kada govorimo o lokalnom srpskom stanovništvu, ali ako dozvolite da lično kažem nešto, moje očekivanje su bila da međunarodna zajednica nije smela da dozvoli, ja bih rekla, u ovom kontekstu jednu fatalnu grešku i najveću grešku, da prođe petak, subota, nedelja i da se dočeka ponedeljak, a da zapravo lavina
negativnih reakcija na poteze kosovske vlade, pre svega premijera Aljbina Kurti, uključujući i posebno saopštenje državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država Antonija Blinkena, nije do danas pomoglo da zapravo se u tom smislu postavi neka vrsta kontrola štete kada je u pitanju delovanje iz Prištine. Dakle, to bi bila, ja bih rekla, kobna greška da se toliko dugo čeka i da se u tome ne uspe, i greška broj 2 što su Srbi se sukobili sa KFOR-om. Dakle, očekivanja bih imala da je pod broj 1 da je međunarodna zajednica mogla da obezbedi garancije i kada je u pitanju postupanje Beograda, kao i kada je u pitanju postupanje iz Prištine, da nema unilateralnih i jednostranih akcija, dakle uprkos njihovim pozivima, to se upravo desilo, a sa druge strane da od petka nisu uspeli da u tom smislu iskontrolišu štetu, pa čak i današnji dan koji je bio posebno kritičan, a to je da su se ponovo, čak se Kvinta posebno oglasila sinoć, zatraživši još jednom da danas kosovske vlasti ne povlače nove jednostrane poteze i ne šalju gradonačelnike u opštinske zgrade u ove tri sredine. Samo da informišem vaše gledaoce da je čak i ambasador Sjedinjenih Američkih Država za jutro su 9 zakazao hitan sastanak sa 4 gradonačelnika iz 4 severne opštine odavde, kažem, to su Albanci, upravo u pokušaju da se tenzije smire, da oni ne odu na posao, pa su i govoreći o sastanku albanski gradonačelnici poručivali da će oni otići u kancelarije i pre 7:30. I mi imamo neke nezvanične informacije da, na primer, gradonačelnik Leposavića, koji se najverovatnije dalje nalazi u zgradi opštine Leposavić u ovim trenucima, na poslu bio već u 6 ujutru uz jednog od kolega iz samoopredeljenja, a upravo 2 gradonačelnika se nisu pojavila danas na sastanku sa američkim ambasadorom u Prištini, i interesantno je da se radi o gradonačelnicima iz redova samoopredeljenja, dok su u nešto pomirljivijem tonu postupili gradonačelnici iz redova Tačijevog PDK, i koliko je meni poznato, oni čak i nisu se vraćali danas na posao. Tatjana, hvala vam za izdvojeno vrijeme i gostovanje u Dnevniku 3 BHT1. Urednica portala KOSEV, Tatjana Lazarević, bila je gošća Dnevnika. A Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine dalo je saglasnost za prelet 2 vojna aviona SAD-a preko teritorije Bosne i Hercegovine, navedeno je u dokumentu koji je potpisao ministar odbrane naše zemlje Zukan Helez. Ambasada SAD-a u Bosni i Hercegovini uputila je zahtjev Ministarstvu spoljnih poslova Bosne i Hercegovine za odobrenje za prelet vojnih aviona SAD-a preko teritorije Bosne i Hercegovine sutra. Za svaki prelet vojnih aviona u Bosni i Hercegovini potrebno je pribaviti odobrenje Ministarstva spoljnih poslova, koje to ministarstvo daje na osnovu saglasnosti Ministarstva odbrane i Ministarstva komunikacija i saobraćaja BiH. Ranije danas predsjedavajuća predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović istakla je da predsjedništvo nije donijelo nikakvu odluku o prelijetanju američkih aviona preko Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina značajno kasni u korištenju fondova predpristupne pomoći Evropske unije. Poručila je to Željana Zovko, potpredsjednica Odbora za spoljne poslove i delegacije za odnose s Bosnom i Hercegovinom i Kosovom Evropskog parlamenta. Istakla je da postoje problemi u komunikaciji sa, kako kaže, nivoa Sarajeva na nivoe kantona i lokalnih zajednica, kojima se informacije ne šalju na vrijeme. Naglašava da u Mostaru nisu bili prisutni ni predstavnici evropske delegacije koji su zaduženi za odobravanje i provođenje projekata. Prethodne IPA su se dogovarali, alokacija sredstava je bila po zemljama. Međutim, IPA 3 za koju sam ja bila su izvjestiteljica, fondovi za koje sada parlament ima nadzor nad njihovom potrošnjom su fondove 14 milijardi eura koji su podijeljeni po tematskim cjelinama, a ne po zemljama. I ko prije novcu, njegov novac. Tako da Bosna i Hercegovina je predzadnja, znači, ja mislim da samo zadnje je Kosovo.
razmatranju, Bosanski kanton dobio je novu izvršnu vlast. Kako je ranije potvrđeno, a s dvotrećinskom podrškom Skupštine, danas ozvaničeno, SDA i HDZ nastavljaju političku saradnju u ovom kantonu, gdje svi članovi nove vlade dolaze iz navedenih stranaka. Dok iz opozicije ističu da nova vlada neće raditi za dobrobit građana, nego samo za dvije interesne grupe, iz vladajuće koalicije najavljuju, kako kažu, snažni razvoj kantona u naredne 4 godine. Tahir Lendo iz SDA imenovan je za premijera Srednjobosanskog kantona i u narednom mandatu. Potvrđeno je na sjednici kantonalne skupštine koja je prihvatila i predložena imena ministara koji dolaze iz dvije stranke, SDA i HDZ-a. U obraćanju zastupnicima novi premijer naglasio je da je najvažniji cilj nove vlade zadržati političku i ekonomsku stabilnost kantona koja je, prema ocjenama vladajuće koalicije, na zadovoljavajućem nivou. Vlada je odgovorila apsolutno svim zadacima, dosta investirala u sve segmente, privredu, poljoprivredu, zdravstvo, školstvo i nadamo se da ćemo tako i nastaviti u ovom mandatu još snažnije i još brže. Osnovica za obračun plaća svih proračunskih korisnika, svih onih koji dobijaju plaće iz proračuna ovog kantona sa 265 narasla je evo na 363, u pripremi je rebalans za ovu godinu, idemo sa daljnjim usklađivanjem rasta osnovica sa evo stopom inflacije. Iz opozicionog SDP-a nisu podržali novu vladu Srednjobosanskog kantona jer, kako kažu, građanima neće ponuditi ništa novo. U raspravi su istakli da će jedino u ovom kantonu, kao i ranijih godina, funkcionisati podjela političkog plijena između SDA i HDZ-a koji od njegovog formiranja vladaju Srednjobosanskim kantonom. Vlada će nastaviti, kako kaže izabrani stari premijer, vlada kontinuiteta. Ovo će biti vlada kontinuiteta, nerada na sistemskim zakonima i krucijalnim problema građana ovoga kantona. Radiće samo u interesu svojih interesnih grupa, što su i do sad radili. Osim premijera Lende i ministrice Plavčić, povjerenje Skupštine za ostanak i u novoj vladi dobili su Bojan Domić, ministar obrazovanja, Anto Matić, ministar zdravstva, Feliks Vidović, ministar unutrašnjih poslova i Amir Šećibović, koji ostaje na čelu Ministarstva za prostorno uređenje. Novi ministar poljoprivrede je Advan Akeljić, ministar privrede je Seđad Milanović, a nova ministrica pravde je Božana Petrović. Multimedijalna izložba Stari gradovi Bosne i Hercegovine i Starobosanski Dubrovnik otvorena je u galeriji Kolegium Artisticum u Sarajevu. Time je počela dvosedmična manifestacija tradicionalnog obilježavanja Međunarodnog dana spomenika i spomeničkih cjelina i dana Starobosanskog grada Dubrovnika. Zahvaljujući digitalno-virtuelnoj realnosti, posjetilac može kročiti na starobosanski Dubrovnik, pa čak i pogledati u bezdan i prostranstva ispred njega, ali i diviti se artefaktima pronađenim na tom nacionalnom spomeniku. Izložen je i umjetnički opus Adisa Elijasa Fejzića i panoi o srednjovjekovnim gradovima Bosne i Hercegovine i starobosanskom Dubrovniku. Izložba je inače dio projekta kojim je prije 10 godina počeo rad na monografiji Stari gradovi Bosne i Hercegovine, koja je prošle godine doživjela reprint izdanje. Knjiga inače sadrži na kraju registar, ovo što sam spomenuo, registar do sada poznatih 266 lokaliteta koje nazivamo srednjovjekovnim starim gradovima u Bosni i Hercegovini. Ima gradova koje imamo u poveljama koje nismo pronašli, ima gradova koje smo pronašli, a nismo im dali ime. Prva sedmica manifestacije namijenjena je mladima gdje će kroz relaksiranu formu komunikacije kadrovi raznih struka pokušati da zainteresiraju mlade i daju im upute za pokretanje inicijativa i akcija na istraživanju i zaštiti nasljeđa. Izložbom treba propitati ne samo značaj i stanje i vrijednost ovih gradova u Bosni i Hercegovini, nego i kako se oni mogu uključiti u sadašnji život, ne samo lokalne zajednice, nego i šire. Posebni gosti su nam tu društva prijatelja Dubrovačke starine iz Dubrovnika, koji će gostovati ovdje 9. a 10. će također biti s nama na Dubrovniku, kad je naša tradicionalna manifestacija, i tu će biti oni prezentirati rezultate svog rada, svoju brigu o baštini, a očekujemo da će biti
vitezovi, oni koji njeguju tradiciju srednjeg vijeka, i pozivamo vaše gledatelje da nas posjete i ovdje na izložbi, a i manifestaciju 10.6. Važnost projekta jeste da on ima kontinuitet i da svaki put, svake godine okuplja sve veći broj različitih struka. Tako da postoje interdisciplinarni projekti u kojima glavnu ulogu ne samo da imaju stručnjaci, nego i lokalna zajednica. To je sve u Dnevniku. Hvala za pažnju, laka vam i ugodna noć.